Dakle, kako smo već i najavili, u Mojkovcu je održan završni turnir za stonoteniseri i stonoteniserke, te se 16 u muškoj i 10 u ženskoj konkurenciji takmičilo za epitet najboljeg u zemlji. Jedan od najvažnijih turnira, čućete konkretno i zašto, imamo i pobjednike, imamo i predstavnike Saveza. A imamo i nagovještaje o čemu se radilo, dakle Pehar je tu ispred nas, ali ćete naravno u nastavku saznati više detalja. Tako je, od gostiju, ajde da krenemo od ovih koji su, ako ste saglasni, pobjednici zbog kojih smo tu. Luka Bakić je u seniorskoj konkurenciji pobjedio na top 16 turniru, Sonja Janković u konkurenciji seniorki, inače iz Golden Player kluba. Luka igra u Njemačkoj ligi. A tu je i Nenad Rajčević, VD sekretara generalnog sekretara Stonoteniskog saveza Crne Gore. Sad ovako poštovanje svima, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, poštovanje. Ćete nam dati, gospodine Rajčeviću, neke osnovne informacije o samom turniru. Zašto je jedan od najvažnijih u sezoni? Top 10 za seniorki, top 16 za seniore je pozivni turnir. Znači tu selektor poziva najbolje sa rang liste i najbolje po njihovom mišljenju takmičare da između sebe odigraju svak sa svakim i na taj način zbilja se dobije jedna kvalitetna rang lista tih takmičara koji su učestvovali. Naravno, mi nismo imali tu sreću da su mogli svi da se odazovu tom pozivu. Naš najbolji igrač Irfan Čekić, koji ima angažman u Luksemburgu, nije mogao doći jer imao meč vrlo važan u svojoj ligi, a pored njega nisu došli ni Filip Radović, jedan od naših najperspektivnijih igrača koji igra u... Koji s jednom rukom može što mnogi ne mogu uzeti. Tako je, tako je. On je imao također jedan meč vrlo bitan u srbijanskoj ligi. Tu pored njih nije došao još Milan Đukić, Vladimir Đukić, koji su također jako kvalitetni igrači. Ali njihova stvar. To je njihov... Nisu došli i šta da sad, imamo pobjednika, imamo zvanično najboljeg. Da, imamo zašto je još taj top 16 i top 10 jako bitno, to je nosi veliki broj bodova. Znači, mi imamo rang listu na kojoj se svako takmičenje domaće boduje i evropska rang lista. Tako da je igrom slučaja ili nedolaskom Irfana Čekića, Luka Bakić sada prvi na rang listi, crnogorskoj rang listi. Sonja Janković je ostala na drugom mjestu, prva je Neda Miločić-Bogdanović iz budućnosti, koja je osvojila i treće mjesto na topu 10 seniorki. Kako se boduje to kad pominjete bodovanje? Šta sve znači, šta sve čini tu rang listu? I interesantno mi je također ukoliko je pod pokroviteljstvom Stonoteniskog saveza, ukoliko je državno takmičenje u pitanju, kako to može da ne dođe jer igra za strani klub? Jel to, kako je definisano? U drugim sportovima to teško da može tako, je li? Naše najznačajnije i najvažnije takmičenje je pojedinačno državno prvenstvo. Tu moraju doći svi naši reprezentativci pogotovo i oni su slobodni u svojim ligama, nemaju več. Poslije državno prvenstvo je top koji može biti prije ili kasnije... Ovo je kao onaj završni turnir u Londonu, je li? Otprilike tako. On nama je još i koristan zbog rangiranja pred državno prvenstvo da bi imali jednu dobar raspored na listi. Što je još interesantno, da ligaški bodovi se računaju, znači iz Crnogorske lige i iz lige koje oni ostvare pobjede u svojim ligama, top i državno prvenstvo. Pored toga je predviđeno i turniri koji se organizuju u Crnoj Gori da budu također bodovani zavisno od kvaliteta, to stručni savjet odredi koji je kvalitet, koji je rang turnira i oni na osnovu toga daju broj bodova tim takmičarima koji su učestvovali. Evo sad i našim takmičarima da se okrenemo, Luka, Sonja, kako mi je bilo ova 2 dana u Mojkovcu, je li bilo naporno, kakav je bio kvalitet igre? Evo, možda krenemo od Luke. Pa dobro, što se tiče generalno uslova za igru, bili su dosta dobri, mnogo bolji nego što su bili prošle godine. Turnir, gledajući cjelokupno, bio je dosta jak, bez obzira što su hvalila 3 igrača, ajde da kažem 4 u stvari igrača koje su opet u vrhu i sa njima bi taj turnir mnogo bio interesantniji i jači, ali sve u svem opet turnir je bio dosta kvalitetan iz razloga što opet smo mi nas 16 igrača, znamo se dugi niz godina i onda uvijek može da prevladaje, dosta je bilo iznenađenja i to. Što se mene generalno tiče, lično ja sam
odigrao stvarno dobar turnir. Bilo je stvarno naporno, igrala se subota cijeli dan, nedelja se igrala do podne. A koliko je olakšavajuća okolnost upravo to što poznaješ suparnika u igri, što znaš njegove, jel tako, trikove, njegovu igru, koliko je to olakšavajuća okolnost? Pa jeste olakšavajući i za mene i za njega, jer onda tu odlučuju nijanse. Ako me recimo ne krene taj dan ili njega, onda dolazi do možda i nekih neočekivanih rezultata, naravno. Stvar forme, naravno, Đoković i Nadala inspiracija. koliko su puta igrali pa se nikad ne zna šta će prevalnuti psiha najčešće. Sonja, šta je s tobom? Kako je, koliko bilo teško, zahtjevno, ko je bio najteži protivnik? S kim je bilo najtjesnije? Pa da kažem, mi smo igrali samo jedan dan zato što je nas bilo 10 takmičara. Najteže mi je bilo možda protiv Nede Milačić-Bogdanović. Prvo rangirane, jel? Jeste. Jesi pobjedila? Jesam, pobjedila sam. Takmičenje je završeno bez jednog poraza. Sad se spremamo za to državno takmičenje koje je, da kažem, najbitnije. Očekujemo i to da će se pokazati taj trening svakodnevni i rad uz naravno obaveze koje ima svakodnevno na fakultetu. Da, imamo mnoge sportove koji su vrlo često na bazi volonterizma, neću reći poluprofesionalni, i postižemo rezultate. Sad sa stonim tenisom to nije slučaj. Gledali smo žensku košarku, 20-ak registrovanih takmičarki koje prave europski uspjeh. Kakva je situacija? Možeš nam, Luka, dati jedan pregled stanja u Njemačkoj i uporediti s ovim ovdje. Kolika je njihova liga, koliko broji timova, koliko liga oni uopšte imaju i kako izgleda taj sistem i takmičenja i saveza čitave organizacije stonog tenisa u Njemačkoj. Igraš u Leipzigu, da to pojasnim. Da. Pa u Njemačkoj, koliko ja znam, otprilike sve ukupno ima 12 liga. 12 liga? 12 liga i svi funkcionišu... To su ono po regijama, jel? Da, po regijama i po nekim po kvalitetu, naravno. Što se tiče, jednostavno, ja sam smješten, to jest ja živim u Osnovno-tenisskoj akademiji i ja sam tamo već 2 godine. Ta akademija je mnogo dobra i poznata, pogotovo u tom istočnom dijelu Njemačke gdje se sakuplja mnogo igrača i sa strane, puno ima internacionalaca. Što se lično tiče toga, puno je to na većem nivou, ozbiljnijem. Znamo da su Njemci i drugi po rang listi svjetskoj, odmah posle Kineza. Tamo su mnogo ozbiljnije, radi mnogo jača liga i mnogo ima više prostora. Koja je liga u kojoj ti nastupaš? Ja nastupam u toj regionalnoj ligi, jer to je ja igram tu regiju, jer u Njemačkoj je takvo pravilo, igraju se regije, jer kad bi se igralo u komplet, onda bi to bilo i putovanja jako dugačko. I onda idu pobjednici vjerovatno na taj. Onda prve 2 ekipe igraju play-off, to jest, play-off i onda se to već ide u veći rang i tako. I koji su klubovi najbolji? Gdje se igra najbolji tenis u Njemačkoj? Pa najbolji stoni tenis se igra u Düsseldorf trenutno, ali sad je to postalo aktualno, posljednjih godina se prave kampovi, više nema onaj sistem klub, koliko već ima igrača, 5-6, pa međusobno treniraju. Sad se više prave na bazi kampovi i dovode se igrači sa svih strana, dobri i tako su jednostavno napreduju sami od sebe i to je mnogo bolja varijanta za APL. Dobro, obaveze koje vam predstoje, da kratko i to samo kažemo u Stonom teniskom savezu. Sad je najvažnije to državno prvenstvo. Za kad je zakazano ono? Idući vikend, još uvijek prikupljamo ponude za organizaciju, mada mislim da će ipak to biti Mojkovac, s obzirom da imamo tamo najbolji uslov, imamo domaćina sjajnog Stomatenički klub Mojkovac i gospodin Rodoljub Ćorić, koji nam obezbijedi kompletno sve što nam je potrebno, od ozvučenja pa do svih ostalih propratnih stvari. Čak i je vlasnik televizije, pa dođe uvijek tu i njegova televizija, snimi prilog. Također i fotograf koji nam napravi jedne sjajne fotografije. I u kulturnom, i u Centru za kulturu, i u filmskom festivalu. Jeste, on je sjajan domaćin i ovim putem se zahvaljujem ispred Stomateničkog saveza Crne Gore. Hvala vam što ste bili naši gosti. Hvala i puno sreće na takmičenju državnom. Hvala vam. Sad ćemo vam predstaviti ponudu koja se odnosi na kulturna dešavanja u zemlji. Dakle, idemo da vidimo šta se večeras i danas popodne organizuje.